Leskovac će od 29. avgusta do 4. septembra ugostiti majstore roštilja i primiti turiste iz zemlje i regiona, jer se tada održava 27. po redu roštiljada. Sve će biti spremno za početak ove značajne gastronomske manifestacije i goste iz Makedonije, Bugarske i Slovenije, kao i one koji će prvi put posetiti Leskovac, kaže gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. U Srbiji imate 1700 manifestacija sličnog karaktera i nam je zaista jedno veliko zadovoljstvo da je roštiljada jedna od dominantnijih manifestacija u Srbiji i jedna od najposećenijih manifestacija. U proseku svake godine od 500 do 700 hiljada posetioca poseti naš grad Leskovac u tom vremenskom periodu od 7 dana i uglavnom imamo jedan bogat muzički program i ono što je najbitnije to je festival roštilja. Grad Leskovac je jedini grad u Srbiji koji ima registrovana dva brenda. Jedan brend je upravo roštilj meso i drugi brend je leskovačka paprika koja je opet povezana sa leskovačkim ajvarom, odnosno sa konzumiranjem kvalitetnih i dobrog jela. Pored ukusnih specijaliteta sa roštilja, posetioci će moći da prate i razna takmičenja, a kraj svake večeri rezervisan je za koncert koji počinje u 22:30. U ponedeljak će u tom muzičkom delu roštiljadu otvoriti Neda Ukraden, u utorak nastupa legendarna rock grupa Riblja čorba, u sredu su Pinkove zvezde, u četvrtak će sve prisutne na roštiljade zabavljati Lexington band, u petak je grupa Galije i subota po tradiciji su zvezde Granda, kada očekujemo zaista veliki broj organizovanih grupa iz Bugarske i Makedonije. On uglavnom uživaju u toj muzici, tako da je subota uglavnom već koliko godina unazad rezervisana za nove zvezde Granda. Takođe, svi posetioci će moći da prisustuju brojnim takmičenjima koja su na neki način i obeležila ovu manifestaciju. Osim takmičenja ugostiteljskih radnika, učenika ugostiteljskih škola iz cele Srbije, pravljenja najveće pljeskavice i pljeskavice iz ruke, tu je i bogat prateći program, obilazak Caričinog grada, izložba kulturnog centra kao i narodnih rukotvorina, brojne radionice i predavanja.